أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمه باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم. Svega ja kao musafir, znači imao sam čast da predvodim akšan namaz i da najavim našeg večerašnjeg gosta predavača, magistra Emira Demira. Efendija je baš nešto zauzet, kako su prednjeli momci iz džemata, znači nije mogao večeras doći na akšan namaz. Pa, bujrum, brate. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وأفضل الصلاة وتم التسليم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovana braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Također u uvodu da kažem da sam i ja počašćen time što se nalazi među vama na ovom mjestu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ukabuli naša djela prema našim nijetima, jer kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće se ljudi okupiti u jednoj od Allahovih kuća međusobno se podučavajući Kur'anu, znači općenito islamskim naukama, a da Allah subhanahu wa ta'ala neće dati da se na njih spusti njegov spokoj, to jest smiraj, da ih meleki okruže, da budu u milosti od Allaha subhanahu wa ta'ala i da ih Allah subhanahu wa ta'ala neće spomenuti u društvu koje je veće i bolje od toga društva. Pomolimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas svrsta među takve. Kao što je vama najavljeno, vjerovatno već prethodno, dogovorili smo se da ćemo pričati na temu velikih grijeha. Veliki grijesi su uvijek aktuelni od Nuha alaihi selam, od Adema alaihi selam, do sudnjega dana postajeće nešto što se naziva nagrada i kazna. Nagrada i kazna, to jeste postajeće nešto što se zove dobro djelo i što se zove grijeh. Islam je naravno sve kategorizirao. Svi postupci čovjeka su stavljeni u kategorije, tako da bilo što što čovjek radi može se svrstati u neku kategoriju dobra ili zla. To dobro je također svrstano po stepenima i to zlo je, odnosno grijesi su svrstani po stepenima. Neki su manji, neki su veći, a mi ćemo govoriti, kao što smo vidjeli, o velikim grijesima. I na početku da spomenem, svi smo mi to učili iz naših ilmihala, da se grijesi dijeli na tri skupine. Prva skupina jesu teški grijesi, druga skupina jesu veliki grijesi i treća skupina jesu mali grijesi. Međutim, u ovu skupinu velikih grijeha, kao što ćemo vidjeti kasnije i razložiti to iz hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mogu se svrstati ono što se naziva teškim grijesima, a teški grijesi, kao što ćemo kasnije vidjeti također, jesu širk, odnosno podrazumijevaju ta djela idolopoklonstva. Kada se govori o velikim grijesima, može se govoriti dugo. Pokušat ćemo da napravimo jednu suštinu, odnosno srž onoga što je navedeno u kuranskim i hadijskim tekstovima o velikim grijesima, da definišemo šta je to grijeh. Šta je to općenito grijeh, a zatim šta je to veliki grijeh, odnosno šta je to mali grijeh. Mnogo puta smo čuli da postoji nešto što se naziva veliki grijeh, da postoji nešto što se naziva mali grijeh. Ono što je paralelno velikom grijehu, kako mi to nazivamo, jednako je haram. Ono što je paralelno malom grijehu, govorili smo da je to mekruh. Mekruh onaj obični po hanefijskoj podjeli ili mekruh tahrimen, onaj mekruh koji je veoma blizu harama. Mekruh tenzihen i tahrimen. Ili mekruh tenzihi, kako kažu. Veliki grijesi
su nazvani velikim grijesima zato što ih je zakonodavac Allah subhanahu wa ta'ala nazvao velikima. Zato što Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi kaže: ukoliko se vi prođete onoga što vam se zabranjuje od velikih grijeha, nukefir ankum sayiatikum, mi ćemo prijeći preko onih grijeha koji su manji preko vaših propusta. Veliki grijeh po definiciji je onaj grijeh za kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala propisao jednaku ekvivalentnu kaznu. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je spomenuo taj grijeh, upozorio na njega, zaprijetio onima koji čini taj grijeh i onda je za taj grijeh propisana ovo dunjalučka ili ahiretska kazna. Ovo dunjalučka ili ahiretska kazna. Ukoliko se grijeh samo spominje kao grijeh, a ne spominje se sankcija, odnosno prijetnja sankcijom, onda se taj grijeh smatra malim grijehom, smatra se mekruhom. Dobro upamtite, znači veliki grijeh je onaj grijeh kojeg čovjek počini i zatim nađe uporište u šerijatskim tekstovima, tekstovima Kur'ana i Sunneta, da Allah subhanahu wa ta'ala prijeti za činjenje takvoga postupka, toga djela, prijeti i propisuje sankciju. Bilo se radi o kazni, odnosno sankciji koja će čovjeka dočekati na ovom svijetu ili na budućem svijetu. Naši imami, naši prethodnici su pisali o velikim grijesima i najviše ko se istakao u tome, znači sabirući sve ono što se nalazi u šerijatskim tekstovima o velikim grijesima, su pisali čitave tomove knjiga. Najviše ko se tu istakao bio je imam Zehebi, koji je napisao knjigu El Kebair, veliki grijesi. Zatim u tom kontekstu se ističe imam Ibn Kajim, rahimahullahu ta'ala, tako dalje. To ne znači da ostali učenjaci nisu poznavali šta su to veliki grijesi, ali ih nisu posebno izdvojili na jedno mjesto u jednu zasebnu knjigu i o njima posebno pisali. Imam Ibn Kajim, rahimahullahu ta'ala, nabraja preko 70 različitih velikih grijeha. Na osnovu ove definicije koju smo rekli, a to je da je Allah subhanahu wa ta'ala zaprijetio za činjenje takvoga djela i propisao sankciju za to djelo, bilo da se radi o sankciji koja će čovjeka dočekati na ovome svijetu ili na budućem svijetu. Mi ih ne možemo sve večeras pobrojati, nego ćemo izdvojiti ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdvojio od tih velikih grijeha, i to je spomenuo u jednom hadisu koji se prenosi kod imama Buharije i Muslima. Buharije i Muslima, hadis je mutefekun alejhi. Onaj ko mi bude znao šta znači mutefekun alejhi, znači definiciju toga, imat će večeras nagradu. Ko kaže šta je to mutefekun alejhi, ja ću vam reći šta je to jezička definicija. Mutefekun alejhi, to su hadisi, hadis, dotični hadis, oko koga su se složili imami Buharija i Muslim. Ali kako su se složili, koji su kriteriji za to bili? Da oni kažu mi se slažemo oko ovoga hadisa. Koji je to kriterij bio? Znači, obojica imama i oni koji su pisali, sabirači hadisa, koji su sabrali najvjerodostojnije hadise, poslije Allahu subhanahu wa ta'ala knjige, imame Buharija i Muslim, oni prenose hadis od Ebu Hureyre radijallahu anhu, Ebu Hureyre radijallahu anhu, veliki ashab Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, wa minal mukthirin, jedan od onih koji su najviše prenosili hadise od poslanika alaihi salatu wa sallam, kaže Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam jednog dana rekao: ijtenibu es seb'a al mubiqati, kaže čuvajte se sedam grijeha koji vode u vatru. Kulna wama hunne ja Rasulallah, pa smo rekli a koji su to grijesi Allahu poslaniće, pa je on nabrojao sedam tih grijeha. Rekao je: širku billah, pripisivanje druga Allahu subhanahu wa ta'ala, o sihru, pravljenje sihra, bavljenje sihrom, wa qatlu nefsi leti harrem Allahu illa bil haq, i da se ubije nevina osoba osim kada šerijat propisuje da se određena osoba ubije, osim sa hakom, sa pravom, wa eklu riba, i uzimanje jedenje kamate,
وأكل مال اليتيم i uzimanje imetka siročeta, uzurpiranje imetka siročeta, وَتَّوَلِّي يَوْمَ الزَّحْفِ i bježanje sa bojnog polja, وَقَزْفُ الْمُحْسَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ الْغَافِلَاتِ i potvora čistih i poštenih vjernica za bludne radnje. Za bludne radnje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači nama u ovom hadisu predstavio šta su to tih sedam grijeha i vidimo iz ovog hadisa da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije sveo sve velike grijehe na ovih sedam, nego je posebno izdvojio od svih velikih grijeha koji se navodi u Allahovoj knjizi sunnetu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, izdvojio je sedam grijeha i onda nas je posebno na njih upozorio. Na početku vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao vi se čuvajte ijtenibu, ijtenibu. U arapskom jeziku ovo ijtenibu označava vi stante po strani, budite sa strane u odnosu na te grijehe. Znači nemojte se približavati tim grijesima. Ostanite na strani, ostanite po strani. Kad se gleda ta jezička definicija ove riječi, ostanite po strani, to jeste nemojte ih činiti, izbjegavajte ih. Ijtenibu sebe al-mubiqat, čuvajte se sedam onih koji ostavljaju čovjeka u vatri. Mubiq u arapskom jeziku označava da se nešto ostavi trajno u nečemu, a u ovom slučaju to je da ovi grijesi koji su spomenuti, ovih sedam, čovjeka vode na određeni period u vatru. Zavisno da li se radi o grijehu koji izvodi iz vjere ili grijehu koji ne izvodi iz vjere. Uglavnom, svaki od tih grijeha kod njega postoji predispozicija da će čovjeka ostaviti u vatri. Ukoliko se radi o grijehu koji ne izvodi iz vjere, on će određeno vrijeme ostaviti čovjeka u vatri, a ukoliko se radi o grijehu koji izvodi iz vjere, on će vječno ostaviti čovjeka u vatri. Pa smo rekli, Allahu poslaniče, koji su to, pogledajte samo ljubavi ashaba radijallahu anhum za saznanjem, za znanjem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo što nije završio, gotovo nije završio ove riječi, spomenuoše vi sedam grijeha, oni pitaju odmah, a koji su to Allahu poslanici, da saznaju, da se čuvaju tih grijeha. Pa kaže, širku billah, pripisivanje Allahu druga, odnosno širk. Mi to prevodimo kao pripisivanje druga Allahu subhanahu wa ta'ala i ta fraza se kod nas ustalila. A šta znači širk u osnovi? Riječ širk šta označava? Širk znači učešće, davanje učešća nekome ili nečemu. U onome što pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Bilo da se radi o Allahu i božanstvenosti, znači nekoga ili nešto da uvrstiš u Allahu božanstvenost. Nekoga ili nešto da uvrstiš u Allahu subhanahu wa ta'ala gospodarstvo. On je apsolutni gospodar svega. On je taj koji opskrbljuje, koji daje, koji uzima, koji usmrćuje, koji oživljava, da nekome dadneš učešće u tome pa kažeš da on oživljava ili usmrćuje ili da on daje nafaku. Osoba ti može biti posrednik da tvoje nafake koje je Allah subhanahu wa ta'ala dao, ali ta osoba nije izvor nafake. Allah subhanahu wa ta'ala volja, Allah subhanahu wa ta'ala je izvor nafake. Zatim, kaže se dalje u ovoj predaji, وَمَا هُنَّ يَا رَسُولَ اللَّهِ rekao je اَشِرْكُ اَشِرْكُ بِاللَّهِ. Postavlja se pitanje također vezano za širk. Kakav je to širk? Koji je to širk? Koje su vrste širka? Postoji mali i postoji veliki širk. Mali širk je onaj koji ne izvodi iz vjere. Veliki širk, vi ste o tome vjerovatno čitali i slušali, je onaj koji izvodi iz vjere. Znači, onaj koji izvodi iz vjere je taj širk ili to učešće, davanje nekome ili nečemu učešća koje dođe na taj stepen da se naruši Allahu subhanahu wa ta'ala božanstvenost, njegovo apsolutno pravo božanstvenosti, njegovo apsolutno pravo gospodarstva, njegovo apsolutno pravo da posjeduje lijepa imena i njegova savršena svojstva. Ukoliko se nešto naruši od ovoga, direktno ili indirektno, od ovoga četvero što smo nabrojali, to će se smatrati širkom. Znači nekome da dadneš učešće u ovo četvero. Iz bilo kojeg aspekta, bilo kojeg čoška, kako kažu, na bilo koji način, da naruši se ovo što samo Allahu subhanahu wa ta'ala pripada i to je veliki širk. Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti da se njemu
pripisuje drug, kako mi to prevodimo, odnosno da se njemu daje učešće, da se drugima daje učešće u onome što, čega je samo on dostojan, a oprostit će manje od toga kome hoće, koliko on to znači želi, koliko Allah subhanahu wa ta'ala hoće i kome hoće. Allah je taj koji prašta i koji je samilostan. Znači, sve ono što je manje od ovoga velikoga širka je oprostivo. Allah subhanahu wa ta'ala daje tu amnestiju ukoliko on želi. Kome hoće oprašta, koga hoće kažnjava. Koga hoće kažnjava. I mali grijesi, odnosno mali širk, pardon, mali širk je onaj širk koji je, nije na stepenu narušavanja one četiri stvari koje smo spomenuli, Allahu subhanahu wa ta'ala božanstva, božanstvenosti, Allahu subhanahu wa ta'ala gospodarstva, Allahu subhanahu wa ta'ala prava na njegova lijepa imena i na njegova svojstva savršenstva. Ali se iz nekog daljeg aspekta može narušiti čovjekovo vjerovanje u ove četiri stvari iz daljeg aspekta, ne tako direktno kao što je taj veliki širk. Zato su neke stvari u šerijetu karakterisane malim širkom. Sam zakonodavac, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala i poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominju djela maloga širka. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men halefe bi ghayri llahi faqad kafar au faqad ashrak." Kaže onaj ko se zakune nekim drugim mimo Allaha, on je počinio širk ili počinio je kufr u jednoj predaji. To nije veliki kufr, niti je veliki širk, ali počinio je širk, bez obzira kakav je on, mali ili veliki. Da razmotrimo sada ovo. Počinio je širk zato što se zakleo nečim drugim mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ukoliko je to čovjeku bila samo navika na njegovom jeziku, koliko mu je ono što kažu ispalo iz njegovih usta, da se zakleo nečim drugim mimo Allaha subhanahu wa ta'ala bez jasnoga nijeta, bez kompletiranog nijeta u njegovome srcu, da se time zaklinje i da to smatra svojim božanstvom, to ostaje na stepenu maloga širka. Ukoliko se čovjek zakune smatrajući da je to božanstvo, čime se kune, da je ravno Allahu subhanahu wa ta'ala moći njegovom pravu na božanstveno gospodarstvo, onda je to veliki, veliki širk. Ali onaj ko se zakune tako što mu ispadne, kako mi to kažemo, ta riječ iz njegovih usta, to je mali širk i treba to da izbjegava. Treba to da izbjegava, da se stalno obračunava, da se kontroliše. Ako imao u svome džahilijetu naviku takvu da se kune nečim drugim mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, treba to da kod sebe koriguje i da to izbjegava, jer mali širk je uvod, uvertira, to su već otvorena vrata ka velikome širku. Od dijela koje su mali širk, koje su karakterisana kao mali širk, je također i rijaluk, rija, odnosno pretvaranje. Pretvaranje. Da se dijela čine radi ljudi. Radi ljudi. Uzet ćemo primjer, uzmamo često primjer namaza. Čovjek je u osnovi došao u džamiju da klanja radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali je pored sebe primijetio određenu osobu koja bi mogla njega da gleda i on uljepšava svoj namaz. On uljepšava svoj namaz. Znači, tu nije osnova širka. On je došao u osnovi da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala, ali je došlo nešto novo, a to je želja da se pokaže pred tom osobom kako klanja, kako možda ima duge sežde, kako lijepo obavlja namaz, ima osjećaj da ga ova osoba nadziri, da gleda u njega i hoće pred tom osobom da uljepša svoj namaz. To je mali širk. To je mali širk. Ibn Kajim rahimahullahu ta'ala navodi mnoštvo načina na koji se treba sačuvati od ovog malog širka. I mali širk se najčešće pokazuje u djelima koja se radi radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ali se prezentuju pred masama. Pa ukoliko je čovjek u mogućnosti da sakrije to svoje djelo, to je bolje. Što je djelo sakrivenije, manje je izloženo mogućnosti da bude mali širk. Ali u isto vrijeme, čovjeku ne treba da priđe šeitan pa da mu kaže: nemoj da ideš u džamiju zato što se možeš u džamiji pretvarati. Bolje ti ostani u svojoj kući.
Ne, kada se radi o javnim ibadetima, čovjek obavlja javne ibadete onako kako je propisano. Ako se radi o odlasku u džamiju, nema opravdanja, kaže ja neću da idem u džamiju zato što bi mogao da pokvarim svoj nijet. Nego je na čovjeku da se bori. Da se bori, odnosno da ispravlja svoj nijet. To je pitanje takozvanog maloga širka. Mali širk je prisutan u mnogobrojnim dijelima ljudi i potrebno je da čovjek sebe obuzdava, da se kontroliše i da izbjegava ono što može da vodi malome širku, jer mali širk, kao što smo rekli, predstavlja jednu veliku opasnost za ono što se naziva velikim širkom i neoprostivim grijehom. Kada kažemo neoprostivi grijeh, širk, neoprostiv je, mnogi griješi, misle ako neko počinje širk, bio je mušrik, da mu više nikada neće biti oprosten, da nije mogućnost da se oprosti. U islamu to nema. Svaki grijeh je oprostiv, pa čak i taj teški grijeh, taj veliki grijeh, širk, je oprostiv ukoliko se čovjek pokaje. A ne podliježe, znači, Allahu subhanahu wa ta'ala odabiru da čovjeku oprosti ili ne. Ostali grijesi, Allah subhanahu wa ta'ala može da ih oprosti, može da za njih kazni. To je njegova volja. Ali njegova je volja, kada je rekao da onaj komu pripisuje druga ili daje učešće u onome što samo njemu pripada, drugome, znači daje učešće u tome, Allah subhanahu wa ta'ala je volja da neće takvima oprostiti. Neće takvima oprostiti nikada, osim ukoliko se pokaju. A uslovi pokajanja jesu, mi smo ih vjerovatno učili, ali spomenut ćemo, znači onaj vremenski uslov pokajanja. Uslov pokajanja jeste, ko će mi reći, vremenski uslov pokajanja. Kada je potrebno se čovjek pokaje prije nego što dođe nešto? Sa zapada? Ne dođe. Znači dok je čovjek na ovome svijetu, dok je u životu svome, da se pokaje za taj grijeh. Kada dođe duša do grkljena, šta to znači? Dobro. U redu. Znači čovjek kada se pokaje, mogućnost postoje, Allah subhanahu wa ta'ala primi njegovo pokajanje. Pokajanje se prima do onog trenutka dok čovjek ne izdahne, jer samim izdahnućem, izlaskom duše, za čovjeka je nastupio mali kijamet. Već je za čovjeka nastupio mali kijamet, čovjek zna šta je istina i neistina. Više nema ni pokajanja, više nema ni grijeha, više nema ni nagrade. Sve je prošlo, osim u tri slučaja. Drugo pitanje za nagradu. Osim u tri slučaja, čovjek može da stekne nagradu i poslije smrti i da mu teče ta nagrada, odnosno da se nagomilava nagrada, kako mi to kažemo, na njegovu kontu. Potom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sihr. Sihr, to jeste pravljenje sihra. Sihr, odnosno crna magija. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo sihr odmah poslije širka. Kažu učenjaci, razlog tome je zato što su sihr i širk dvije uporedne stvari. Pravi sihrbaz ne može biti sihrbazom dok ne postane mušrik, i zato su sihr i širk zajedno spomenuti. Sihr je u Kur'anu okarakterisan kao negativna stvar, kao negativna pojava. Allah subhanahu wa ta'ala je rekao da onaj koga pravi, koga čini, ko se bavi sihrom, da je postao nevjernik. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانُ. I oni su slijedili ono što su šejtani citirali još za vrijeme Sulejmanova carstva. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ شَيَاطِينَ كَفَرُوا. A Sulejman nije bio nevjernik, nego su šejtani bili nevjernici. Zato što su mnogi pripisivali Sulejmanu alejhisselam, odnosno Solomonu, kako oni kažu, pripisivali su mu da zna magiju. Danas mu pripisuju alejhisselam. On se nije bavio magijom, nego je spriječavao magiju. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. I ono što je objavljeno dvojici meleka u Babilonu, Harutu i Marutu. Harut i Marut su bila dva meleka. Prema drugom kirajetu to su bila dva vladara ili dva kralja. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ هَارُوتَ وَمَارُوتَ.
Uglavnom, to su bila dva meleka prema odobranom mišljenju koji su spušteni na ovaj svijet kao iskušenje ljudima. Što se vidi iz kasnijih riječi Allaha subhanahu wa ta'ala koji kaže: وما أنزل على ملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة. I nikoga oni ne bi podučavali sihru, znači, dok mu ne bi rekli, dok ga ne bi upozorili, mi smo iskušeni, mi smo fitna, fela tekfur, i nemoj postati nevjernikom. Iz ovoga su islamski učenjaci zaključili da onaj ko se istinski bavi sihrom, ko se bavi crnom magijom, da je nevjernik. Jer su Harut i Marut upozoravali one koji su podučavali da je to fitna, da je to iskušenje i da onaj ko se bavi time je nevjernik. Fela tekfur. Fejata'allemune minhuma ma yufarrikune bihi bejnel mar'i wa zawdžihi. Pa bi od njih naučavali ono čime bi oni rastavljali muža od žene. Sihr može da djeluje na različite načine. A zašto je Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spomenuo ono čemu će se oni podučiti ili što su naučavali, kako da rastavi muža od žene? Kažu da se većina sihra napravi radi rastave braka. Da to preovladava, pa je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo ono što je najvažnije da čega se pravi, a to je da se poremete ti odnosi u porodici. Znači, ono čime su oni rastavljali muža od žene. Ma yufarrikune bihi bejnel mar'i wa zawdžihi. Oma hum bidarrine min ahadin illa bi idhnillah. A oni nikome nisu naštetili, nikome nisu štetili osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom, zato što i sihr djeluje kao iskušenje za čovjeka samo kada Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli. I koliko se sihra napravi, koliko se magije napravi, koliko se napravi različitih djela kojima se želi naštetiti čovjeku, ali to našteti samo ako Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Koliko toga propadne. Možda sihrbazu upali njegov sihr od hiljaditi put. Ne šteti svaki sihr. I putem svakoga sihra sihrbaz ne može da nešteti. Samo onim kojim Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli, odnosno on to odobri. Jer kada bi se čitav umet, kada bi se svi ljudi sastali da ti naštete, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ibn Abbasu, kada bi se svi ljudi sastali da ti donesu korist, samo bi ti donijeli korist i tebe bi okoristili onoliko koliko ti je Allah odredio. A kada bi se svi sastali da ti našteti, samo ti naštetili koliko je Allah propisao, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Pera su se odigla, a tinta se na onim listovima sudbine koja je zapisana davno u Ezelu, u Prajskom, to se osušilo. Sve je propisano i sve je jasno do sudnjega dana. Znači, bavljenje sihrom je kufr, nevjerstvo, i zato je u smislu tog kufra širka ovo drugo djelo kao djelo, veliki grijeh kao djelo koje izvodi, činje ovog djela, izvodi iz vjere, je spomenuto nakon širka. Zatim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je kazna za sihrbaza da se udari po vratu. Šta to znači? To jeste pogubljenje. I to se sprovodi samo u okviru šerijatske države u kojoj postoji sud, u kojoj postoji tužilaštvo i tako dalje. Ne može to svako da radi. Ako nema šerijatske države, nema ni te kazne. Allah subhanahu wa ta'ala neke kazne sprovodi putem svojih robova na ovom svijetu, neke kazne i sankcije će se sprovesti na budućem svijetu. Nemoj da misli onaj koji je počinio blud, i ako se spasio na ovom svijetu, da će se spasiti na drugom svijetu. Ukoliko bude kažen na ovom svijetu, to može biti razlog da mu se oprosti. Onaj ko iskrenim nijetom primi i prihvati tu kaznu koja je propisana šerijetski, na primjer za blud, i pokaje se poslije toga kao da nije imao grijeha. A onaj nad kime se ne izvrši ta kazna, bit će kažen na budućem svijetu, ali to opet potpada pod Allahu subhanahu wa ta'ala volju. Ako hoće Allah subhanahu wa ta'ala, prijeći će preko grijeha toga čovjeka, oprosti mu i te velike grijehe koji nisu širk, ako hoće, bit će čovjek i sankcionisan za to. Zatim kaže: وَقَتْلُ النَّفْسِ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. I ubiti onoga za koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranio da se ubijaju, osim da se ubije neko kad ima pravo za to. Kad se ima pravo za to, to jeste šerijatsko pravo za to. Kada postoji šerijatsko pravo za to.
Na koji način? Jasno je definisano šerijatom, jasno je definisano drugim hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije dozvoljeno ubiti nevinu osobu. Nevinu osobu. Allah subhanahu wa ta'ala prijeti za to. A posebno kada se radi o vjerniku, kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها." I onaj ko ubije vjernika namjerno, kazna za njega je da će vječno ostati u džehennemu. Pogledajte sada. Došli smo sada u jednu koliziju u našim razmišljanjima. Malo prije smo spomenuli i rekli da je širk grijeh koji neće biti oprošten. A sad smo ovdje rekli, citirali ajet koji kaže, dobro pratite ovo što govorim. Sutra ćete čitati Kur'an u prijevodu, naići ćete na ovo. Evo, Allah neće oprostiti ni ubistvo, ubistvo vjernika. A to nije taj grijeh, taj teški grijeh koji izvodi iz vjere. Ubistvo drugoga jeste grijeh, veliki je grijeh. To je ogavan grijeh, to je prljav grijeh. Ali nije grijeh zbog kojih se ostaje vječno u vatri. Kako sad kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Khaliden fiha, ostaće u džehennemu vječno. Kažu, postoji dva tumačenja za ovaj ajet. Prvo tumačenje je da onaj koji ubije vjernika namjerno, samo zato što je vjernik, ubio je vjernika samo zato što je vjernik, nije sa nekakvim dunjalučkim, ovo svjetskim, materijalnim povodima, nije zato što se komšije pobile oko međe, nego zato samo što je vjernik, u tom slučaju je pokazatelj to njegovog nevjerstva. Jer onaj koji radi vjere ubije drugoga, to je pokazatelj njegovog nevjerstva. Ako ubiješ čovjeka samo zato što ispovijeda la ilaha illallah, znači da mrziš to la ilaha illallah i da nisi pripadnik ovoga milleta. To je jedno tumačenje ovoga ajeta. Drugo tumačenje ovoga ajeta, da posjetimo se na ajet, već smo zaboravili vjerovatno, onaj ko ubije vjernika namjerno, kazna za njega je džehennem u kojem će vječno biti. Kažu da ove riječi Haliden, vječno, ne označavaju potpunu i stalnu vječnost, ne označavaju zauvijek, mada se tako i prevodi. Haliden može označavati boravak u džehennemu jedan određeni period, a zatim izlazak iz džehennema. Zašto? Zato što nije rečeno onaj ko uči Kur'an Khaliden ebeden ili Khalidine fiha ebeden. Nije rečeno ostaće zauvijek, za vijeke vjekova. Nego je rečeno Khaliden, što može označavati i vječnost, a može označavati i dio te vječnosti. Pa ovo tumačenje je bliže i ono je u skladu sa onim generalnim postavkama u kojima se kaže da Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti ni jedan grijeh, da neće oprostiti širk, a ostale grijehe će oprostiti. Potom kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije dozvoljeno prosuti krv muslimana osim u tri slučaja. Zna li neko od vas? Jeste. Nefsu bin nefs. Prvi slučaj je odmazda. Neko je ubijen iz određene porodice, porodica prema šarijetskim pravilima ima pravo da traži odmazdu. Odmazdu. Ubio je našega, putem šarijatske vlasti tražimo da se sprovede ta odmazda. Inače, porodica ne mora tražiti odmazdu, može tražiti krvarinu, otkup, a može i oprostiti ako hoće. Ali ima pravo da traži i glava, za glavu ili ona općenita postavka šarijeta koja je bila i u prijašnjim zakonima, oko za oko, zub za zub, glava za glavu i tako dalje. Drugi slučaj je oženjena osoba, odnosno osoba koja je bila u braku pa je počinila blud. Za takvu osobu je pogubljenje prema šarijetskim pravilima. I treća okolnost jeste onaj ko napusti vjeru i napusti džemat. Pa su neki protumačili ovo krivo, napusti džemat, kao odšao iz našeg džemata, onaj, treba ga ubiti. To be arab. Džemat označava ovdje veliki džemat, odnosno hilafet, islamsku
zajednicu u pravom smislu, u onom svjetskom smislu. Znači onaj ko ostavi vjeru, ostavio je i veliki džemat svih muslimana. Svih muslimana, i to je taj slučaj kada islam zahtijeva pogubljenje. To su tri okolnosti kada je dozvoljeno skrnaviti, odnosno kada je dozvoljeno oduzeti život drugome. Naglašavamo samo putem onih koji su kompetentni za to. A danas to u ovom vremenu nema toga, to jeste putem šerijatske vlasti. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, aklu riba i uzimanje kamati. Uzimanje kamate je strogo osuđeno u šerijatu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u ajetu: "Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas." Oni koji jedu kamatu biće proživljeni na sudnjem danu poput onih koji su izbezumljeni šejtanskim dodirom. Vidjeli ste kada je čovjek izbezumljen šejtanskim dodirom, kada ima ove duhovne bolesti, kako ih zovu, jeste vidjeli te osobe? Oni se uvrću, prevrću, pravi različite grimase, nekontrolisane pokrete. E tako će biti proživljeni na sudnjem danu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, oni koji su uzimali, koji su jeli kamatu na ovome svijetu. Zato što su oni rekli da je kamata isto što je trgovina. A Allah je dozvolio trgovinu, a zabranio kamatu. Allah subhanahu wa ta'ala u nastavku ajeta u suri Al-Bekare kaže da najavljuje rat onima koji se bave kamatom, odnosno koji uzimaju kamatu. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Allah prokleo onoga koji uzima kamatu, koji daje kamatu, onoga ko zapisuje kamatu i ko svjedoči kamatnom ugovoru. Četiri kategorije ovih ljudi. Imamu Maliku su došli i upitali ga jednom prilikom, da nam reci, odnosno došao jedan čovjek i požalio se na jednu stvar. Kaže, ja sam obećao otpustiti iz braka svoju suprugu, zakleo se, kaže, pustit ću svoju suprugu iz svoga braka ukoliko ima gorijeg i prljavijeg grijeha nego što je alkohol. Pa je došao imamu Maliku i požalio se na to. Pa kaže, ja sam rekao tako, da mi sad to protumači. Kaže, imam Malik, sačekaj me do ujutro, da ja to razmotrim. Ima danas kako ljudi daju fetve iz rukava, odmah, jel? Ima Malik, kaže, sačekaj me do ujutro. Neki imami su tražili i mjesec dana da se donese određena fetva. Omer radijallahu anhu, kada bi htio da izda fetvu, da donese tu takozvanu deciziju, šerijetsko rješenje, on bi sazvao sve one koji su bili na bedru. A mi danas, kada nam treba fetva, samo iz rukava izvadimo. Znači, kaže mu imam Malik, sačekaj do ujutro da vidim. I dolazim ovaj čovjek, kaže, nažalost, tvoja žena je puštena. Zato što ni za jedan grijeh Allah subhanahu wa ta'ala ne najavljuje rat, osim za kamatu. Allah subhanahu wa ta'ala nije obećao rat onome ko se bavi alkoholom. Mada je to veliki grijeh. I Allah subhanahu wa ta'ala je prokleo 10 osoba koje su vezane za alkohol, ali kada se radi o kamati, samo je za kamatu Allah subhanahu wa ta'ala objavio rat onima koji neće da se prođu kamati. Postoje dvije vrste kamati. Prva vrsta kamati jeste riba el-fadl. Kamata viška. Kakva je to kamata? To je kamata kada se razmjenjuje istoimena roba. Kukuruz za kukuruz. Pa ja imam 50 kg dobrog kukuruza, hoću da ga na pijaci mijenjam za 70 malo lošijeg. To je kamata viška. Pšenica, bilo šta drugo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je zlato za zlato, srebro za srebro, pšenica za pšenicu, ječam za ječam, so za so, iz ruke u ruku, znači predaje se odmah na licu mjesta, odmah se mijenja kada trgujemo i u istoj količini. Navodi se u jednoj predaji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio jednog dana Bilala ibn Rebaha radijallahu anhu kako je donio neke hurme koje su bile lijepe. Pa je upitao,
Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kakve su to hurme, kaže, prodao sam po našim današnjim mjerama otprilike 2 kg onih loših hurmi i dobio sam, kaže, ona 1 kg boljih hurmi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, bah, uf, ružna li je to stvar? Kaže, to je ajnur riba, to je čista kamata što si uradio. Kada želiš da uzmeš bolje hurme, a imaš lošije, onda prodaj prvo loše hurme za novac i za taj novac kupi ono što želiš. A nemoj tako mijenjati zato što se to suprotstavlja šerijat. Ovo je kada se radi, znači o kamati se može dugo pričati, kada se radi ova kamata viška se odnosi na hranu, na zlato, srebro i na hranu. Na hranu, na ostale proizvode, na građevinski materijal i tako dalje se ne odnosi. Samo na zlato, srebro i hranu, sve vrste hrane. Kad se mijenja, znači određena hrana, mora biti u podjednakoj količini. Druga vrsta jeste i riba an-nasi'a, kamata na odgođeni rok. To jeste da se posudi određena vrsta ili količina novca, zlata, srebra i tako dalje, u vrijednosti, na primjer, 1000 maraka, onda se zahtijeva da se vrati 1100 maraka, 1200 maraka, zavisno od visine kamate. To je riba nesije i ona je riba el džahilije, paganska kamata koja je bila poznata u doba predislamskih Arapa, pa je Islam došao da poruši kamatno poslovanje. Dalji grijeh jeste eklo mali ljetim i da čovjek uzurpira, odnosno da jede siročetov imetak. Šta je to? To je onaj slučaj kada siroče nema staratelja, pa onda siroče ode pod tutorstvo, odnosno starateljstvo svoga bližnjeg, na primjer amidže, ili ako nema nekoga, država mu dodijeli tutor, odnosno staratelja, on se brine. Ali taj siroma, odnosno to siroče, sa sobom ima nešto imetka. Pa Allah subhanahu wa ta'ala nas na to strogo upozorava da se taj imetak ne dira. Allah subhanahu wa ta'ala nas upozorava da se taj imetak ne dira, nego samo da taj imetak možemo unapređivati. To jeste taj imetak razvijati i da to dijete, taj jetim, to siroče kada dočeka punoljetstvo da kod sebe već taj ima imetak. Ne mora on biti uvećan, ali bar u onoj količini koliko je dobilo nasljedstvom od svog oca ili svoje majke. Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u suri An-Nisa, pa kaže: "Wabtalu al-yatama hatta idha balagu an-nikah." Kaže: "Vi iskušavajte jetime, to jeste siročad, kojima ste vi tutori ili skrbnici ili staratelji tačnije, sve dok ne dožive doba punoljetstva. Iskušavajte da vidite kako se oni ponašaju. فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا فَدْفَوْا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ. A kada kod njih vidite da su već razboriti, da znaju poslovati, trgovati, da znaju pare, kako mi to kažemo, da su sposobni za to, vi im predajte njihove imetke. Vi im predajte njihove imetke. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, onda upozorava: وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَنْ يَكْبَرُوا. I nemojte da jedete te imetke iz svoga luksuza, iz svoga nadmetanja. Nemojte da pojedete te imetke, pa kada oni dođu do punoljetstva, nema toga imetka. Nestalo. Nestalo toga imetka. وَمَنْ كَانَ غَنِيًا فَلْيَسْتَعْفِفْ. Onaj koji je neovisan o tome imetku, neka se suzdrži od njegovog uzimanja. وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ. A onaj koji je siromašan, a staratelj je toga, neka uzima od toga imetka samo onu nužnu potrebu. Onoliko koliko je to potrebno. Koliko je to poznato u društvu, po običaju. وَكَفَا بِاللَّهِ حَسِيبًا. A Allah je dovoljan kao onaj koji će svesti račun sa svima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nisa. إِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ مَالَ الْيَتَامَ إِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا. Oni koji jedu imetke siročadi, oni kao da jedu i u svoje stomake stavljaju vatru. وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا. I bit će prženi vatrom. Znači, onaj koji jede imetak siročeta, bit će pržen iznutra i izvana. Ne samo po koži, nego i iznutra.
Onaj koji je jeo imetak siročeta, bit će pržen u svome želcu, svojoj utrobi, a zatim i još bit će prženi izvana, to jeste bit će prženi vatrom džehennema po svojim tijelima. Nas Allah subhanahu wa ta'ala toga sačuva. Zatim kaže poslanik alejhi salatu vesselam sljedeći grijeh: "Wattawalli yawm az-zahf." I bježanje sa bojnoga polja. I to je veliki grijeh. Kaže se u jednoj predaji, a to je predaja koja govori o Sejidul istigfaru, to jeste predvodniku i najboljem od svih istigfara, odnosno načina traženja oprosta do Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže se da ko ovaj istigfar prouči, bit će mu oprošteno pa makar pobjegao sa bojnog polja. Jer to je veliki grijeh. Veliki grijeh je pobjeći sa bojnog polja, pobjeći od neprijatelja, kada je već čovjek stupio u borbu, kada je već u borbi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ayyuha alladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar." O vjernici, kada susretnite neprijatelje u borbi, nemojte im okretati svoja leđa. "Umay yuwallihim yawma idhin duburahu faqad." A onaj kojim okrene toga dana svoja leđa, illa mutaharrifan liqital, osim u slučaju da se premjesti u drugi odred, u drugu četu, ili da poboljša, kako se prevodi ovdje, svoju borbu, osim da, znači, taktizira ili da pređe u drugu četu, illa mutaharrifa liqitali mutahayizan ila faqad ba'a bighadabin min Allah, takav je na sebe navukao Allahu subhanahu wa ta'ala sržbu. Onaj ko pobjegne sa bojnoga polja, znači to je jedan od velikih grijeha. I sedmi veliki grijeh koji ću spomenuti jeste qadfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat. Optužba i potvora čestitih, poštenih vjernica za blud. Da se kaže za određenu osobu bez dokaza da je bludnica, da je počinila to i to, da je počinila te bludne radnje. To je potvora. Potvora koja se šerijatski sankcioniši. Allah subhanahu wa ta'ala je zaštitio časti ljudi. Allah subhanahu wa ta'ala je dao nama ovu vjeru, da nam ova vjera zaštiti između ostalih stvari i čast. Allah subhanahu wa ta'ala je islamom dao da se zaštiti nekoliko stvari, pet prioritetnih stvari, od tih stvari jeste i čuvanje časti. I ovi ajeti koji smo spomenuli iz sure Nur, oni su objavljeni povodom Ajše radijallahu anha, supruge poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je kao časna i poštena vjernica i majka svih vjernika bila optužena za ono što nije učinila. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala tim povodom propisao sankcije. Oni koji dođu i kažu da je određena osoba počinila blud, a ne donesu dokaz za to, bit će bičevani sa 80 bičeva. Sa 80 bičeva u okviru opet šerijatske države, rekli smo. Pogledajte kako je Allah subhanahu wa ta'ala zaštitio čast žena. Gotovo je nemoguće dokazati počinjenu blud. Gotovo nemoguće. Ako uzimo onih od 100%, 99% slučajeva je nemoguće dokazati blud. Jedna osoba vidla bludnu radnju u šerijetskoj državi. Vidla bludnu radnju i dođe kod kadije i kaže: "Kadije, ja sam vidio to dvoje čini blud." Jesi li ozbiljno vidio? Kadija kaže: "Hod vamo, 80 bičeva." Pa zašto? Tvoje svjedočenje nije ispravno. A zašto nije ispravno? Zato što tvoje svjedočenje nije upotpunjeno. Da bi tvoje svjedočenje bilo potpuno, potrebno je da postoji 4 svjedoka. Ukoliko je svjedočenje krnjavo je ukoliko nema tih svih 4 svjedoka koji će potvrditi da su vidjeli pravu bludnu radnju. Pravu bludnu radnju
koji su potvrdili u tom slučaju svjedočenje neispravno, nepotpuno, i oni koji su posvjedočili tako, bit će sankcionisani. Bit će kažnjeni sa 80 bićeva. Pogledajte kako Allah subhanahu wa ta'ala štiti čast ljudi. I kažu kroz historiju Islama, nije zapisano da je kazna za blud sprovedena na osnovu svjedočenja. Nikada. Jer nije se moglo naći četvorica svjedoka da su vidjeli pravu bludnu radnju. Na ovom mjestu se ja izvinjam što ću reći, prava bludna radnja znači kada se vidi spolni organi i rad spolnih organa. To je prava bludna radnja. Onaj koji je vidio u nekom drugom obliku i nekoj drugoj formi nešto svojim očima, treba da šuti o tome. Nije pravo o tome da govori zato što njegovo svjedočenje neće biti uzeto u obzir, svjedočenje koje će prouzrokovati i dovesti do toga da se sprovede šerijetska kazna. Allah subhanahu wa ta'ala je zaštitio čast i muškaraca, a čast i žena. Zato što su žene u daleko većoj mjeri optuživane i kroz historiju i danas za to. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala zaštitio tu čast. Kažu kroz historiju Islama da se nikada nije desilo da je na osnovu svjedočenja četiri svjedoka sprovedena šerijetska kazna za blud, osim što su sprovedene kazne na osnovu vlastitih priznanja. I to se podrazumijeva. Znači kada osobe dvije dođu i kažu da su počinile blud, bit će na njima sprovedena kazna. Naprimjer, desilo se da je dvoje počinilo blud. Pa su došli, ili jedno od njih je došlo tačnije, i reklo ja sam počinio blud. Biće kažnjen. A što se tiče one druge osobe koja to nije priznala, nema svjedočenja, ona je čista. Konačan obračun je pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Ne završava se sve sa ovim svijetom. Konačan obračun jeste pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Oni koji vole da se širi fitna, potvore među vjernicima, da se širi glas o razvratu među vjernicima, njima pripada bolna kazna i na ovom i na budućem svijetu. Njima pripada bolna kazna i na ovom i na budućem svijetu. I Allah subhanahu wa ta'ala je za potvoru za blud propisao jako stroge sankcije da bi se sačuvala čast i muslimana, da bi se sačuvala i strast muslimanki. Ovdje su znači navedene u hadisu prije svega žene, znači potvora čestite vjernice, odnosno žene, neporočne žene, iz tog razloga kao što smo rekli, zato što su ženska populacija tome izloženija. Ali u isto vrijeme se i muška populacija time spominje zato što je za takve radnje potrebno dvoje ili više. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od velikih i malih grijeha, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas posebno sačuva od ovih 7 grijeha, da se na vrijeme pokajemo prije nego što nam dođe naša duša do grkljana ili prije nego što izađe sunce sa istoka ili zapada? Sa zapada. Jer sunce će izaći pred sudnji dan sa zapada. Vahru dan, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alejhi ve sellem. أشرف الأعراب والأعجمين.